Tomislav Gol. Uz redovno školovanje, brojna znanja i vještine stekao je kroz cjeloživotno obrazovanje, pa je, između ostalog, vješt kompjuterski programer, grafički dizajner, novinar, nezavisan pisac, mrežni dizajner, tehnički i grafički urednik, a pohađao je i međunarodni kolegij u Londonu kako bi usavršio znanje engleskog jezika. U posljednje 4 godine direktor je i glazbeni urednik jedinstvene neprofitne radiopostaje koju je pokrenulo Društvo multiple skleroze Brodsko-posavske županije. Preko 35 godina aktivan je u brojnim nevladinim organizacijama. Od osnutka aktivan je član, sada dopredsjednik udruge Lokomoto, a u udruzi Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata 1990-1991. Brodsko-posavske županije zadužen je za međunarodnu suradnju. Dijagnoza mišićne distrofije u dobi od 16 godina potaknula je zainteresiranost za podršku i istraživanje neuromuskulaturnih bolesti, te je trenutno dopredsjednik Saveza društava distrofičara Hrvatske i generalni tajnik Europskog saveza neuromuskulaturnih bolesnika EAMDA. Sudjelovao je u kreiranju nacionalnog programa djelovanja za djecu, a dobitnik je brojnih domaćih i međunarodnih nagrada, od kojih je za izdvojiti najprestižniju američku nagradu za rad sa djecom s poteškoćama u razvoju, te premijerovu nagradu za web portal Saveza društava distrofičara Hrvatske. Kako bi iskazali zahvalnost za dugogodišnji izniman doprinos u promicanju ljudskih prava, humanitarni rad u nevladinim udrugama, plemenitost, entuzijazam i nesebičnu brigu i skrb o osobama s invaliditetom, dodjeljuje se javno priznanje Grb grada Slavonskog Broda. Poštovani slušatelji, lijepi pozdrav. 15 sati na 9.2 s vama Tomislav Gol, gospodin u dijelu programa.